Nakon više od 20 godina, Slovačko kulturno-umetničko društvo Jednota u Šidu na svojoj pozornici ponovo je ugostilo ansambl iz Republike Slovačke, ovoga puta folklorni ansambl Janušik iz Filjakova. U subotu je priređen koncert u sklopu kojeg su gosti predstavili svoje tradicionalne igre i pesme iz okoline Đetve, oblasti Srednje Slovačke. Veoma radi sam hodime. Mi smo taki mladi subor. Rado dolazimo u Vojvodinu. Mi smo mlad folklorni ansambl. Postojimo 23 godine, a u Srbiju dolazimo vrlo rado i ovdje smo gostovali već 5 puta. Želimo da podržimo Slovake u Vojvodini, da ostvarimo kontakte, dobru saradnju kako bi naši domaćini došli u povratnu posetu kod nas. Naša prva poseta bila je mesnom odboru Matice Slovačke u Bajši, zatim smo gostovali u Kisaču, Padini, Slankamenačkim vinogradima, Inđiji, Staroj Pazovi, a sada smo ovdje u Šidu. U programu su učestvovali i članovi folklorne i ženske pevačke grupe Jednota. Ovom prilikom gosti su domaćinima uručili vredne poklone, udžbenike za učenike osnovnih škola kao i knjige namenjene biblioteci koja postoji u ovom društvu. Svakako veoma veliki značaj. U zadnje vrijeme naše društvo je dosta napredovalo. Već smo 3 godine nastupali u Slovačkoj Republici i ova saradnja će daleko puno da nas znači. Očekujemo da ćemo nastaviti saradnju, da ćemo nagodno i mi putovati kod njih. I drugog dana posete vladala je vesela atmosfera, a pored saradnje sa kulturno-umetničkim društvom, dogovorena je i saradnja sa fudbalskim klubom Jednota iz Šida.